Kamion natovaren brašnom i semenskim materijalom krenuo je ispred distributivnog centra Instituta za ratarstvo i povrtarstvo ka Kosovu i Metohiji. Donacija je upućena dobrotvornoj organizaciji eparhije Raško-Prizrenske Majka Devet Jugovića, a namenjena je snabdevanju narodne kuhinje na Kosovu. Institut za ratarstvo i povrtarstvo kao društveno odgovorna kompanija izlazi u susret tamo gde god je to moguće kad je pomoć u pitanju. Već tradicionalno dugih niz godina pomažemo narodnu kuhinju Majka Devet Jugovića na Kosovu i Metohiji i ovog puta u saradnju Južnobačkog okruga, a to je dugogodišnja saradnja, smo donirali 15 tona brašna i takođe semensku robu koja je u vidu pasulja, ječam, stočni grašak, pšenica, peršun. Ovo je jedna u nizu humanitarnih akcija koje Južnobački okrug organizuje kako bi pomogao Srbima na Kosovu i Metohiji, rekao je načelnik Južnobačkog okruga, koji je tom prilikom istakao i brojne slične akcije koje organizuje institut, ali i grad Novi Sad i ostale opštine ovog dela Vojvodine. Ova aktivnost se samo uklapa u taj niz koji ima kontinuitet i imaće ga i u narednom periodu. Institut za ratarstvo i povrtarstvo je također prepoznao i humanitarni aspekt i ovdje na području naše severne srpske pokrajine kada smo proletos delili semena, tako da u svakom slučaju saradnji Južnobačkog upravnog okruga i Naučnog instituta za ratarstvo i povrtarstvo predstoji još niz aktivnosti u ovom humanitarnom delu i pored onih redovnih aktivnosti koje imaju kao institucije, kao predstavnici Vlade Republike Srbije i kao naučni institut. Novaković je podsjetio i na skorašnje humanitarne akcije Južnobačkog okruga koje se odnose na pomoć Kosovu. Proteklih 10 dana poslao je Južnobački upravni okrug zajedno u saradnji sa opštinama Bač, Vrbas je poslao na Kosovo i Žabalj. Poslali smo isto također na humanitarnu organizaciju Majke Devet Jugovića stočnu hranu. Samim tim smo pitali se zbog čega stočna hrana, pa naša narodna kuhinja dole, oni imaju svoje farme i žele da postanu što pre autonomni u tom delu, također da ih treba podržati. Novaković je pozvao sve naše sugrađane, ali i društveno odgovorna preduzeća, da se u skladu sa svojim mogućnostima uključe u brojne humanitarne akcije za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji, koje organizuju opštine Južnobačkog okruga.